Opozicionari u svojim izjavama povodom posete najmoćnije političarke nisu mogli da sakriju zavista zbog njenog susreta sa srpskim predsjednikom i pohvala na njegov račun. Predstavnicima opozicije ne valja ni kancelarka najjače evropske zemlje Angela Merkel, očigledno samo zato što se sastala sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Tako su na račun nemačke kancelarke pojedini opozicionari na društvenim mrežama, ali i u izjavama sasuli salud ni podoštavanje bez ikakvog pokrića. Razigrani činjenica da ima dobar odnos sa Vučićem. Lider SDS-a i bivši predsjednik Srbije Boris Tadić unizio je kancelarku, ocjeniši da je pogriješila. Merkelova je imala prilike da nastupi principijelno i otvori pitanje Kosova. Ništa se ne dešava. Nakon toga Merkelova nije rekla ni riječ o vladavini prava, kriminalizaciji i naprednjačkoj formaciji Belivuka, koja je radila s podršku režima. Merkelova nije rekla ni riječ o katastrofalnom stanju u regionu. U Crnoj Gori smo imali ogroman sukob, odnosi sa Hrvatskom su katastrofalni. Da je to rekla, onda bi morala da prizna da je pogriješila i onda je odbila da prizna da je pogriješila, rekao je Tadić. Ništa lepšu ocjenu nije imao ni lider SSP-a Dragan Đilas, koji tvrdi da je Merkelova dovela predsjednika Vučića na vlast u Srbiji, te da ga je podržavala svo vrijeme. Sad, kad odlazi iz politike, bilo bi pošteno da ga povede sa sobom, ocjenio je on. Istovremeno aktivisti pokreta za preokret Janka Veselinovića otišli su korak dalje i nedaleko od Palate Srbije, gdje je predsjednik ugostio Merkelovu, razvili transparent na kojem su pozivali kancelarku da napusti Srbiju. Zoran Stiljković, profesor Fakulteta političkih nauka, poručio je za Kurir da smatra da ovu posjetu nemačke kancelarke prosto ne bi trebalo koristiti kao neku antagoniziranje političke scene. Pogotovo imajući u vidu da je Merkelova došla u oproštenu posjetu kao činjenicu da bi nemačka politika trebala da je u narednom periodu nastavi da daje rezultate, ostala je nerealizovana do kraja njena politika, a sasvim je jasno postoji interes da Nemačka bude na ovim prostorima i da učestvuje u nalaženju nekog rješenja za integracije Zapadnog Balkana, pogotovo kad na ovoj teritoriji postoji drugi strateški interesi. Svakako je važna posjeta i to ne neko ko tek počinje u politici, već odlazi i smatra se diplomatskim plusem, Jasen Stojinković. Izvršni direktor CESID Bojan Klačar istakao je značaj Merkelove. Nije Merkelova popularna samo u Srbiji. Od 7 političara njen rejting iz istraživanja u 6 različite država je najveći, napisao je on na Twitteru. Ocijenio je da je poezija kako je diplomatski precizna, kako kaže, ni manje ni više nego šta treba. Interesantno da je potez Janka Veselinovića osudio bivši lider nove stranke Zoran Živković, koji mu je poručio da je glup kao njegov šef, aludirajući na Đilasa. No to nije nikakva novost, smatra politički analitičar Dejan Vuk Stanković. Nema niti će biti jedinstvene pozicije, šta više, ova i ovakva opozicija nije politička alternativa vlasti, već eliksir za njenu dugovečnost. Polemika Živković-Veselinović je bitna koliko i njihova snaga u biračkom tijelu. Dakle, potpuno je nebitno osim što je simptom da nema opozicije i nagoveštaja izvjesnog trijumfa vlasti na budućim izborima, zaključio je. Bivši ambasador Milisa Pajić za Kurir ocjenio da je posjeta Merkelova prije svega potvrdila značaj saradnje sa Srbijom, kao i uspostavljen odnos povjerenja zahvaljujući kontaktima između nje i predsjednika Vučića. Ona je ovom prilikom označila našu zemlju kao jedan od glavnih činioca mira i stabilnosti u regionu, a pokazala je poseban interes za dalje unapređenje ekonomske saradnje, naveo je Pajić i dodao. Važno je da je Merkelova izrazila očekivanje da će poslije njenog odlaska, kogod bude formirao novu nemačku vladu, da se nastavi kontinuitet saradnje i sačuva nivo političkih odnosa, kao i intenzivira ekonomska saradnja, što je za nas izuzetno važno. Nemačka kancelarka je nakon sastanka sa predsjednikom Srbije prije 2 dana poručila da Vučić ne daje lažna obećanja. Ja njega znam kao čovjeka koji ne daje lažna obećanja. Hvala vam na gostoprimstvu, naglasila je Merkelova. S druge strane, prije 10 godina u susretu s bivšim predsjednikom Srbije Borisom Tadićem imala je sasvim drugčiji odnos. Te 2011. Merkel je Tadiću prilikom posjete našoj zemlji rekla da se od Srbije prije nego što dobije status kandidata za članicu EU očekuje da dođe do konkretnih rezultata u dijalogu sa Prištinom, te da ukine paralelne strukture na severu Kosova. Poslije uvodnih riječi, atmosfera za govornicom o diplomatske srdačnosti postala uzdržano nesrdačna, te je kancelarka pokazala na sat, rekla Tadiću da nema više vremena, pa nije postavljeno ni novinarsko pitanje, iako je novinarka već dobila riječ.